فتبعته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Doista Allah i njegovi meleki. Pazite, nema toliko ibadeta u kojima da kao vjernici možemo kazati učestvujemo ibadetu u kojem učestvuju i meleki. Pa i Allah za sebe kaže da i Allah i njegovi meleki donose salavat na Božijeg poslanika, pa i vi o vjernici blagosinajte poslanika i donosite salavat na njega. Draga braćo, mi se zapravo nalazimo u vremenu i u stoljeću u kojem je jedno od najvažnijih pitanja za svakoga čovjeka zapravo pitanje identiteta. Našim večerašnjim druženjem mi zapravo pokazujemo da smo svjesni svoga identiteta.